Bilo je turbulentno, ali je bila izazovna i teška. Tražilo je dodatne napore koje nismo imali prethodno u nekom vremenu, generalno. Rezultat je to i globalne krize koje se preliva i naših unutrašnjih odnosa, prije svega u Bosni i Hercegovini, koje se nisu se, da ne kažem, umirili ili nije se išlo ka rješavanjem nekad novim turbulencijima. Naravno, i onda je naš strukturalni problem koji imamo kao entitet, problemi izlaska na međunarodno tržište, problemi dostupa tržišta za naše gotove proizvode. Kada je krenula kriza u Ukrajini, tačno se vidi da narudžbe iz Evrope za naše fabrike koje su kooperanti tim fabrikama smanjuju se. I to govori o tome da su ta konfiguracija Evropske unije ide za tim da primarne i završne finalne proizvodnje drži tamno prostor, a kooperaciju razvija na drugim prostorima. Ako ta finalna tačka zataji, onda naravno ima problema i ovaj kooperacija. U svakom slučaju, mislim da smo uspjeli da prođemo ovu godinu. Mnogi su, a pogotovo oni zajedljivi ili oni koji su protiv Republike, koji dolazi iz dijela opozicije, dijela neke kvazi stručne javnosti, najavljivali su kako ćemo propasti u 6. mjesecu, pa kad se to nije desilo, onda govorilo o 9. A sad i čujem da govore o 26. godini, tako to je to stalno. I u zadnji, od kad postoji Republika Srpska, stalno su trkuju neki, što iz Federacije, što iz Republike Srpske, da nam kažu kako je propašće po onoj njihovoj, to su skoro negde govorio, kaže, ko izdrži do nove godine, nastradaće iduće, to je njihova priča. Ali eto, mi ne stradamo. Možda nismo uspjeli sve da učinimo da bude vrhunski, ali ono što jesmo, jeste da smo, evo, na ekonomsko-finanskom planu situacija izgleda ovako. Pojačana inflacija iz prošle godine je primorala nas u strukturama vlasti da povećavamo plate u Republici Srpskoj. Mi smo to usaglasili i povećali. Naše plate su rasle i penzije u ovoj godini realno 3%, znači iznad inflacije realno 3%. Mi smo ostali dalje na visokoj stepenu pokrivenosti uvoza izvozom. Kad kažem visoki, to znači da smo nasledili stopu 35% pokrivenosti, a da je to danas 80%. Da Republika Srpska u ovom trenutku ima najveći broj radnika ikada, da Republika Srpska se osjeća potreba za angažovanjem nekih radnika u određenim sektorima, da je prosječna plata, evo, završavamo je sa 1296 euro, to je 650, skoro 650, 1296 maraka, što je 650 eura, što govori da nismo stagnirali i da smo rasli, da otvarali smo neke nove proizvodnje, čekaju nas finalizacija, recimo, kao rezultat rada ovoj godini. U idućoj godini ćemo otvoriti najmanje 3 globalne velike fabrike koje su u kooperaciji sa njemačkim, slovenačkim i drugim firmama ovdje već izgrađene, finalizuju se i toku iduće godine bit će otvorene. One će zapošljavati preko 2.500 novih radnika, što govori o tome da smo i na tom planu radili. Obnovili smo sve bolnice ili obnavljamo sve bolnice u Republici Srpskoj. Održali poslije udara koji se zvao koronavirus, zdravstveni medicinski sektor. Radili na rekonstrukciji puteva i gradili nove autoputeve. Obilaznicu oko Doboja i dio trase od Bijeljine do Rače. Autoputa koji će svoju finalizaciju doživjeti u vremenu kada to tehnički bude moguće. Precizirali izgradnju puta od Modriče do Brčko distrikta i od Brčko distrikta do Bijeljine i razgovaramo na temu novih investicija od Bijeljine prema Zvorniku, dalje prema istoku, sve do, naravno, Trebinja. Sve su to velike stvari, ako tome dodate, da smo radili mnogo na tome da privučemo investitore za izgradnju solarnih parkova, vjetroparkova, da razgovaramo o modernizacijama termoelektrana, hidroelektrana, da povećavamo moć proizvodnje i da radimo na organizacionim i drugim pitanjima koji su važni za javni sektor. To je jedan obiman posao. Održali finansiranje i funkcionisanje obrazovnog sistema u cjelini. Održali svoj status, politički status, koji je bio napadnut ove godine više nego ikako, kroz priču o lažnom visokom predstavniku, kroz jednu rigidnu politiku američkog ambasadora i njegovih trabanata iz Sarajeva, kroz nemogućnost da sa političkim faktorom bošnjačkog naroda u Sarajevu mrdnemo stvar u smislu dogovora naroda u Bosni i Hercegovini, a ne da oni očekuju da te stranci riješe. Kada sve to imate u vidu,
E kad to sve sabere, to onaj koji je objektivan, koji to hoće, onda jedno pitanje koje često čujemo od ljudi koji razumiju situaciju, kaže kako se to sve izdržava? A mi smo to sve izdržali, očuvali stabilnu republiku, očuvali, mi imamo najstabilniju strukturu vlasti u da ne kažem u regionu. Naše ministre, našu vladu, moji prijatelji i ja koji su u koaliciji, naše, nijedan ministar nije izabran po preporukama nekog ambasadora, što govori o tome da smo mi više samostalni i nezavisni nego ozbiljne zemlje koje imaju takav status.